Molitva pre doručka. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, posjeti i isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Amin. Molitva posle doručka. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, posjeti i isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Amin. Molitva pre ručka. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Amin. Molitva posle ručka. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Blagodarimo ti, Hriste Bože naš, što si nas nasitio tvojim zemaljskim dobrima, ne liši nas tvog nebeskog carstva, no kao što si došao među tvoje učenike, Spasitelju, darujući im mir, dođi i nama i spasi nas. Amin. Molitva pre večere. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Ješće ubogi i nasitiće se i proslaviće Gospoda koji ga traže. Živa će im biti srca u vek veka. Amin. Molitva posle večere. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Tvoja utroba, Bogorodice, posta sveta trpeza s nebesnim hlebom, Hristom Bogom našim. Svaki koji jede od njega ne umire, kao što reče hranitelj sviju. Amin.